possa servir, ma a connessa te cosa mia. Stiamo bazzite subscribe. Isnate ce. Is. Cas. Vonze. Hai. Nuova carta. Super. Ina tre. Pa vedere se. Tagra ne ce vitu sono. Tagra. E un bazzo. Haide! Agora nos eletas Victor um episódio ou Batman uma do Batman Skeleton e Baby Dragon. As vaki slutai. Fiz uma mãe muito desgraçada. Agora ele tem nem instalado The Clash Royale. Sama. Na vez de The Clash Royale. Aimo! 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 Né? Batitemo Lightning Bam Bam Bam. Não, são da toda ela, né? Batitemo Hog. Né, né, né. Upa. Yoni Ali Valkyrie. Moja da X-Ready. A Jackie Baby Dragon Dead. É, set. Né, nós tá bucando da Batitemo. Bukwamu nema odbrane. Nema odbrane. Baci. Baci. Ajde baby dragon. Yes. Ne. Mogu sam kasnije. Yes. Slušimo mu kuru. To. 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 Ajmo. Brr. Brr. Baci. Skeletone. Yes! Baci! Mogu sam samo skeletama da ih sačekam. Da li će vam sigurno nešto da baci? Ja se pripremam za lightning! Ha ha ha! Nije znao. Šta je radi? Baci ćemo Valkyrie. Naram ne unište taber! Ako ima lava hand, ju! Bacimo Bear i ovo. Ne, gotov nam je ta Bear. Ne, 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 ne. Ne, yes. Ma ne, ogledajmo. Baci Witch. Najlaganije baci ovo. Pa-di-di-di-di-di. Ne, sad smo sve. A sad smo sve. Skeletz! Skeletz! Baci! Ne! Uništino je. Taver! Pa mi ćemo njemu. Drugi taver! Uj, uj. Uj, uj. Druže! Elixir! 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 Ne, sad ćemo morat hobo. Elixir! Yes! Baci, baci! Bao, bao, bao! Skelets! Ne, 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 ne! Get up! Ne! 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 A šta treba to da radite sa mamom iz Nemačkog, sine?